Ministar pravde Republike Srpske Miloš Bukejlović ocijenio je danas u Foči nakon sastanka sa direktorima 6 kazneno-popravnih zavoda u Srpskoj da je bezbjednost u ovim ustanovama na zadovoljavajućem nivou. Bukejlović je podsjetio da je prethodni sastanak održan u Trebinju nakon bjegstva jednog pritvorenika. I ovaj put smo određenu pažnju posvetili kazneno-popravnom zavodu u Trebinju, gdje je bez obzira na vanredne događaje podignut nivo obezbjeđenja i spriječene su sve moguće opasnosti koje su postojale za ponavljanje takvih slučajeva, istakao je ministar. Bukejlović je naveo da je danas sa novim direktorom KPZ-a Foča Bojanom Kostićem izvršen pregled ustanove, da su se upoznali o određenim popravkama na infrastrukturi, kao i da su definisane potrebe u narednoj godini. Te potrebe uglavnom se odnose na adaptacije postojećih objekata koje se tiču podizanja nivoa bezbjednosti, a osim infrastrukturnih imamo i kadrovske potrebe popunjavanja službe obezbjeđenja da bi sistem bio u punom kapacitetu, rekao je Bukejlović. Pomoćnik ministra pravde Republike Srpske za izvršenje krivičnih i prekršajnih sankcija Pero Dunjić rekao je da, izuzimajući probleme u Trebinju, u posljednjih 15 do 20 godina nije bilo pobuna osuđenih lica, niti bjegstva iz ustanova. Radili smo na tome da otklonimo sve nedostatke koji su se desili u KPZ u Trebinje i mislim da je trenutno stanje bezbjednosti u svim kazneno-popravnim ustanovama u Srpskoj na zadovoljavajućem nivou, rekao je Dunjić. Direktor KPZ-a Foča Bojan Kostić rekao je da nisu imali događaja koji bi narušili bezbjednost ustanove. Sve službe funkcionišu i izvršavaju obaveze u skladu sa zakonom. Zahvalio bih resorno ministarstvo i vladi Srpske koji će iznaći dodatna sredstva za osposobljavanje prvenstveno pripadnika službe obezbjeđenja i ostalih službi kako bi bolje funkcionisale.